Naša poznata dubrovačka pijanistica Ivana Marija Vidović debitirala je s ansamblom sastavljenih od solista iz orkestra Ciudad de Granada u tom impozantnom španjolskom gradu. Publika je oduševljeno prihvatila njezin španjolsko-hispanski repertoar te je više puta pozvala na bis. U granadskom auditoriju Caja Rural debit dubrovačke pijanistice Ivane Marije Vidović, koja dojmove opisuje jednom riječju – začarana. Jer Granada, kao i naš Dubrovnik, je uistinu jedan grad u kojem je jedan amalgam svih kultura, svih umjetnosti, svih religija i sve. Naravno, nastupiti na takvoj pozornici predivno nešto. U ansamblu solisti iz orkestra Ciudad de Granada, koncert majstor Peter Billy, Acuko Neriši na violinama, Monika Lopez na violi, Ruth Engelbrecht na violončelu, te još jedan Dubrovčanin, Frano Kakariđi na kontrabasu, na čiji se poziv i odazvala. Dvoje Dubrovčana. Tako da sam rekla, šalili smo se, 2:0 za Hrvatsku, prekrasno je ispalo, sjajni glazbenici, to su sve nosioci zapravo glavnih uloga Granadskog orkestra. Na repertoaru su bila dijela skladatelja Turine, Piazzole, Vila Lobosa, ali i hrvatska poslastica. A ono što je posebno za podcrtati, pogotovo za nas Dubrovčane, jer nas stvarno svugdje ima i ovo mi je dokaz, izvele su se prvi put u Granadi dubrovačka svita dubrovačko-poljskog, danas govoru hrvatskog, autora Ludomira Rogovskog. Oduševljenje je bilo obostrano i rezultiralo bisevima.